Belorusija i Rusija će odgovoriti ako se neko usudi da im baci izazov, svakoj zemlji odvojeno ili obema istovremeno, izjavio je beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko na ceremoniji predavanja akreditiva stranih ambasadora. Neka se niko ne opterećuje našim odnosima sa Ruskom federacijom. Belorusija i Rusija ne grade svoje odnose ni protiv koga drugog, ali ako se neko usudi da nam baci izazov Rusiji, Belorusiji ili istovremeno i Rusiji i Belorusiji, mi ćemo odgovoriti, istakao je Lukašenko, prenosi njegova pres služba. Beloruski lider je dodao da Belorusija i Rusija imaju bliske i jake veze u svim oblastima saradnje i uvijek će moći da pronađu obostrano korisna rješenja. Mislim da Belorusija i Rusija imaju rezerve u praktično svim pravcima saradnje. Upravo sa ovih pozicija gledamo u budućnost, rekao je Lukašenko i dodao da su dve zemlje uvijek nalazile obostrano korisna rješenja, kao i da je uveren da će se to nastaviti i u buduće. Predsjednik Belorusije primio je akreditivna pisma ambasadora 6 država, uključujući novog ambasadora Rusije Evgenija Lukjanova.